والسلام على مبعوث رحمة للعالمين رسولنا ونبينا محمد ابن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Draga moja braćo u imanu, u istinu Allahu treba dželešanu zahvaljivati na daru imana koji je od najvećih darova, a nije jedini dar. I mi muslimani Sanskog mosta treba da zahvaljujemo Allahu tabaraka wa ta'ala na ovoj lijepoj dolini, plodnoj, vodnoj, prostranoj i ravnoj, i ovoj džami širokoj i udobnoj. Zaista čovjeka divni kleta milina kada ulazi u haram koji se u današnjim žučnim i mučnim vremenima pravi kao u vremenima dobroga petha. Zaista dug naš prema Allahu da se odužimo. Allah nas je time zadužio imanom, vjerom i ovim dunjalučkim blagodatima. Neka uzvišeni nagradi svakog ko je truda vidio praveći ovo zdanje koje je stjecište mu'mina koji okreću svoja lica prema Allahu i koji spuštaju svoja čela iz poniznosti prema jednom i jedinom gospodaru subhanahu wa ta'ala. Dragi moji mu'mini, večeras ćemo ako Bog da podijeliti naš govor, ovaj naš mehabbet, na dva dijela. Jednom ćemo govoriti o velikom ahlaku islama, stidu, i u drugom ćemo, ako snage imadnemo i strpljenja, pročitati, citirati nekoliko ajeta i iz njih mudrosti i poruke za nas žive izvući. Kad u jedno i to isto vrijeme dešavaju se ovako drage i velike stvari, kao što je nicanje ovih džamija, kao što je širenje ovih slobodnih muslimanskih teritorija, kao što je pad jednog sistema u kome je musliman samo mogao nositi rudarke i biti u rudniku ili u šumi, a drugi su bili za katedrom, u direktorskim stolicama, apsolutno, i nosili visoke činove, danas ti isti moraju u svojim zemljama, svojim teritorijama, jednako kao mi, raditi sve poslove i dijeliti sve funkcije. To je Allahov dželešanu veliki dar, i kada nam naumpanu tegobe i nedaće koje smo pretrpili, moramo malo zaslabiti i ovim dobrim promjenama koji je bilo. Dok taj proces traje, dok te dobre stvari nama mile se odvijaju, u isto vrijeme se dešavaju za nas muslimane opasne pojave. A to je griješenje prema Allahu tabaraka wa ta'ala ustrajno, javno i plahovito. Griješenje prema Allahu tabaraka wa ta'ala bez imalo stida, zato ćemo malo da se pozabavimo stidom. Gdje su muslimani stidom, a kakvi su muslimani bez stida? Dok se odvijaju ta dva usporeda, ali suprotna pravca, dešava se nekakav hajr, ali se dešava ogroman šer. U tome se vidi i šansa, ali se čovjek i pribojava. Zato oni koji radimo hajr trebamo biti jako oprezni i vezati se za Allaha dželešanuhu da nas on nadahne i da sa teufikom djelujemo. Da se ovo dobro koje se radi greškom našom ne zaustavi i da zlo ne prevlada. Zato trebamo na svakom koraku preispitati se da li ono što činimo, činimo onako kako je uzvišeni naložio, jer bez bereketa Allahova tabaraka wa ta'ala svi će naši trudovi danas ili sutra nestati.
Znajte da ovo dobro pobuživamo, ti svoju mladost, ti svoj život, ti svoj život i svoj metar dok trošiš, znaj da će mu doći zalaz, kao što je večeras došao zalaz ovome suncu. Jedna mudra Arapkinja davno, kada je kuća bila živa i puna graje njene djece, i dok je živjela sa svojim mužem kao žena sretna, zaplakala je, pa su je upitali što plačeš. Kaže, nikada jedna kuća nije tako cvala i sretna bila, a da joj nije na kraju došla do šestanak i plakala, nestalo djece, pomrli starci, zamijenilo izobilje pukareštine. Zato znaj, robe Allahov, da moraš dok vi živiš ovaj kratki život misliti najviše na misiju svoju i najviše na gospodara svoga kome mora da služiš. Da pređemo na stid. Stid. Naši stari malo su znanja imali, ali su bili stida sačuvali i one nene i majke naše koje nisu šarale, koje nisu podale kuda Allah Dželešanuhu i radile, što čim Allah Dželešanuhu nije bio zadovoljan, su nas podigle, zahvaljujući stidu. Mi koji smo se u mladosti svojoj sačuvali, nismo se sačuvali zbog želje svoje da se sačuvamo. Počesto smo priželjkivali da nešto naopako uradimo, ali nas je uzvišeni stidom štitio. Stid je štit. Da čujemo šta kaže Allah i pejgamber o stidu. Kaže Resul sallallahu alaihi wa sallam, svaka vjera ima svoj ahlak, svoj moral, svoj moralni kodeks, a ahlak ove vjere islama je stid. Pa razmislite, braće. Onolikog si ahlaka, a kaže pitanje Resul sallallahu alaihi wa sallam, šta će najviše uvesti ljude u džennet, kaže et taqwa wa husnul huluk. Bogobojaznost, pravopoštovanje i lijep ahlak. E taj ahlak šta je, kaže Resul sallallahu alaihi wa sallam, svaka vjera ima svoj ahlak. Kiti ponašanje ljudi nekim kvalitetima. To ponašanje, taj lijepi ahlak, kom islam uči, kom poziva, jeste stid. I stida nikada ne može biti puno, ali je pozitivni i pohvalni stid. Zato je Resul sallallahu alaihi wa sallam jedne prilike sreo dvojicu gdje jedan savjetuje drugog da ne bude stidan, da je previše stidan. Kaže, ne čini tako. Innal haya'a kulluhu khayr. Jer stid je sav stid dobro, a u drugom rivajetu el haya'u khayru kullu. U jednom stid je svako dobro, a u drugom sve dobro je stid. Sve dobro što ga ima je stid. Gdje je stid danas? I koji stid? Stid od Allaha čovječa. Stid od Allaha Islama. Malo je stida i od ga, osim jednog haram stida, osim jednog prezrenog, zabranjenog stida, koga imamo previše. A ovog stida ne stidi se više niko nikoga. Ali ja tražim taj stid da se mi stidimo neko nekoga, da uradimo zlo. Pa da kažemo, a gdje je Allah da se njega stidiš? Gdje je Allah da se njega stidiš, da se od njega kriješ? Ako neko ne bi nešto smio pred ljudima da uradi, kako će smjeti da uradi pred gospodarom ljudi? Jer ako mu je Allah to halalio, neka ne mari za ljudi. Ako su mu svi ljudi to odobrili, a sa Allahom će da se obračuna, ne pomažemo. Svi mu ljudi ne mogu šefaat činiti. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَتُ الشَّافِعِينَ. I neće im koristiti šefaatu svi koji će šefaat činiti. Svi šefaati neće biti od koristiti.
učimo se kao što se učimo namazu, kao što se učimo abdestu, kao što učimo post, od čega se ustežemo, od kad do kad postimo, čime se iftarimo, kada se hurimo. Učimo se, braćo, stidu. Stid je lađa spasa. Stida nam ne može biti puno. Pohvalni i najveći stid je stid od Allaha tabaraka wa ta'ala. Onaj ko se bude stidio Allaha dželle šanuhu da nešto uradi, uzvisit će ga Allaha dželle šanuhu među svjetovima. Onaj ko bude prezobrazan i ne znao za stid od Allaha, Allaha dželle šanuhu će ga izložiti ruglu među svjetovima. Ne mora sada, ali ono od čega se krije od ljudi, a nije se krije od Allaha, kad ti bude i babo, i mama, i učitelj, i vjeroučitelj, i komšija, i žena, i djeca, i one za koje si bio ugledan, i one kojima si pametovao, već svima će se pokazati tvoje djelo. A neće ti biti ni do koga, jer će svi vidjeti tvoj avrat, ali neće zati mariti. Problem je ona vatra koja će se približiti, koje će huka stajati i pucketanje, koja će se jesti od siline. Problem će biti ona, a ljudi svi nose svoje breme i nikom nije do tebe. Gledaj, daj stid prema ljudima koji te sputava da činiš pred njima javno nešto. Nema ga ljudi. Koja naša kćer, braćo moja, pa možda i vas koji u mesdžidima sada slušate i sjedite, možda je jednog od vas kćer sada odbolila svoj stomak i izotma. Eto, ne krije se ni od ljudi. Eto, ne krije se ni od ljudi. Nema toga stida. A znate kada bi je bilo stid? Stid bi je se bilo pokriti. Da. To je taj drugi stid koga ne smijemo imati. Da bude stid od ljudi jači od straha od Allaha, pa to je ravno kufru. To je ravno nedostatku imana, praznoći srca. Da stid od ljudi bude jači i da odnese pobjedu nad strahom od Allaha dželle šanuhu. Jer to Allah dželle šanuhu brani itekako. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem: koja žena izađe iz kuće svoje namirisana, fa innaha zanija. Koja žena izađe, nek se pokrije, nek pokrije svoje ljepote, ali namirisana da ljudi osjete njen miris, ona je zanijka, ona je bludnica. To kada bi žene samo činile, bile bi u današnji vakate vlije, da ne čine gore stvari. Zato, braćo moja, završimo sa stidom. Stid me biti džamijski čovjek. Stid me naučiti svoju vjeru. Stid me praktikovati svoju vjeru. Stid me poučavati svojoj vjeri i širiti je. Stid me govoriti o svojoj vjeri. Stid me pripadati svojoj vjeri. Kada nas je Allah dželle šanuhu odabrao ummetom, htio je da nam glava bude dignuta i obraz svijetao. I propisao nam je u vjeri sve da se razlikujemo i prepoznajemo. Šta smo mi zamijenili tim? Kako izgleda naša svakodnevnica? Kako izgleda naš život? Je li braćo kjetiti pred kafanama ili pred kućama pretvorenim u isti kafanski ambijent sa stolovima i klubovima i hladovinama, sa gajgama u blizini? Je li to kultura? Je li to napredak? Je li to zadovoljstvo? Je li to otkriće? Ko tako radi? Ko tako živi? Čiji je život bez pet vaktova dnevno? Čiji je život noć i dan lančano, nigdje ne prekinuti, nigdje i namaz nije prekinuo? Jedno klopko smotano, sve crno. Čiji je život takav? To je život nevjernika koji za Allaha ne znaju. Ako rade, srljaju,
kao upregnute životinje. Ako se iživljavaju, iživljavaju se i kaljaju kao životinje. To nije kultura islama. To nije kultura prava priliči insanu sa karakterom i ahlakom i moralom. Nek se izjasni ko ne želi biti moralan čovjek. Nek se izjasni neko ko želi svoj moral prodati za tu jednu slast, za tu jednu glupost. Moral je skuplji. Čast, obraz su skuplji. Čist obraz pred djecom svojom, pred roditeljima svojima, pred ženom svojom, pred sredinom i rodbinom svojom je čišći. Ne znaš činiti hajr, ne čini šer, budi pozitivna nula. Ne idi u šejtanski tabor, ne svrstavaj se u njegove navlije. Budi neutralan. Nije što se ne petljaj, živi svoj život kao vjernik. Ako mi Allah da takata, ako mi Allah da kudreta, ako mi Allah da moći, kada može da uzdigne Allahu vjeru, može da dokaže da je Allahova riječ zaista bolja i vrednija od drugih i život tako organizovan, vredniji od drugih života, pusti ga i podrži ga. To ti je dužnost, ali ne budi od negativaca. Ne troši svoju energiju da jačaš šejtansku stranku, da skrećeš i odvraćaš sa Allahova puta. I smiluj se svojoj familiji, smiluj se svojoj kćeri koju si rodio i sinu svome kog si iznjedrio. Smiluj mu se, pouči ga, kaži mu pravi iman koji će da ga promijeni, preobrati, preporodi, koji će da mu ibadet oslavi, koji će da mu džamiju omili. I takav neka te naslijedi, i takav neka dovi za tebe, i živa i mrtva. Takav neka nakalemi svoj trud na tvoj trud, svoj život na tvoj život. Nemoj raditi drugačije, dovoljan ti je on da propaneš kada bi se sam spasio, ako si njega upropasio. Jer mu valja vratit, jer mu valja dug vratit. Odgovoran si za njega, o vjernici, čuvajte sebe i porodite svoje od vatre, čije će gorivo biti ljudi i kameni, nad kojima će bdjeti melekci, snažni i strogi. Neće nikako prema Allahu griješiti i izvršavat će svaku njegovu naredbu. Takav je hal ako upropastimo porod. Zato nam kaže subhanahu wa ta'ala: wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit taqwa. Naredi porodici svojoj, ehlu svome ukućanima, namaz i ne posustaj, wastabir. Budi u tome sabr, istrajan, velikog sabra. Nemoj da budu šejtani od tebe jačeg sabra da ti upropaste porodicu. Ne tražimo od tebe rizik, ne rizik, ni njihov, ni tvoj. O ovome povedi računa, a rizik će ti dolaziti. I rizik će ti Allah olakšati. A kraj dobri će siguran budi bogobojaznima pripasti. Znači, ne samo da će se Allah o tebi u životu pobrinuti, nego će ti lijepi kraj kod njega pripasti. Šta nam je, braćo? Pa onaj stid kog Allah voli i kog nam spušta iz milosti svoje i ukrašava nas njime. Nećemo, a prihvatili smo se džehennemskog stida. Stida koga kad Allah zatraži ovu naredbu, pa onu naredbu, pa ovaj fard, pa drugi fard, pa što si upao ovaj haram, pa što si upao onaj haram. Bilo me stid. Ha? Kakva razlika što si rekao bilo me stid, od te da si rekao slijedio sam tuđu pamet, slijedio sam drugu nauku, slijedio sam drugog Boga, slijedio sam drugu vjeru. Bilo te stid. Tamo jesi bio musliman, jesi znao za mene, jesi znao da je vlast moja na nebesima i zemlji, jesam ti naredio da budeš ponosan, da mi zahvaljuješ, što si ušao u moju vjeru, ako je nisi vrijednovao više nego šta drugo, što si se opredelio za nešto što ne valja, ne nisam zato što valja, nije ti onda čisto. Kako ćeš nešto odabrati? Zato što je bolje od drugog. Zato što vrijedi, a drugo ne vrijedi. Hoće to, a onda se toga stijeti. Pa znate li koliko vrednuju našu vjeru drugi? Znate li koliko nastoje da nas odvoje od njih? Da nam se smiju kada nas gledaju pijane, kada nas gledaju gole?
kada mogu od nas da rade što god hoće, kada mogu da nas dovedu na taj nivo da se zaboravimo totalno jer smo Allaha zaboravili. Kada ne mislimo o svom danas ni o svome sutra. I kada se sinđire povedu, onda oborimo glave. Ne ima više snage, Allahova presuda došla. Kaže Resul sallallahu alaihi wa sallam, tako mi Allaha ili ćete naređivati dobro. Šta je dobro? Dobro je namaz, dobro je stid, dobro je da se ne čini ovaj haram, jasni, javni, otvoreni ovaj rat protiv Allaha dželešanu i dobra. Ili će vas Allah svojom kaznom obuhvatiti, obuzeti, pa ćete ga moliti, ali vam se neće odazvati. Ja sam vas pozivao. Ja sam vas pozivao. Kaže, uzvišeni da će slijepe neke ljude proživjeti. Pa će reći, ja rabbi li me hašarteni ja'ma wa kad kuntu basira. Ja rabbi, zašto me diže, proživi, skupi među ljude, slijepi, pa gledao sam. Kale, kada? Kale, to je zbog toga, to je tako, to ti je plaća. Etetke ajatuna fenesiteha. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ أَسْرَفَ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ وَأَبْقَى. Kaže, to je zbog toga što si ti to zaradio, što si ti tako ponašao, što si slijep bio. Dolazili su ti moji ajeti, pa si konstantno zaboravljao. Nisi o njima mario. I danas si i ti zaboravljen. I tako ćemo kazniti svakoga ko je u zlog pretjerao. I ko nije u Allahove ajete vjerovao. Kazna tvoga gospodara je još ono što slijedi, nisi još u džehennem došao, tek si na dunjaluku slijep, tek si na kıyametu slijep, čekaj. I tako ćemo kazniti svakoga ko je u zlog pretjerao. I nije vjerovao u Allahove ajete. Ona druga kazna, džehennemska kazna je ešeddu wa abqa. Još žešća, ne samo biti slijep. I bit će za ebeda. Bit će za ebeda. Ljudi moji, vjeruje li mi u ovo sve? Vjeruje li mi u ovaj ajet? Morali bismo vjerovati. Jer sebe lažemo. Ako su se odazvali ezanu i pali na seđdu, sve ove ajete koje citiramo, govori jedan te isti. Onaj koji je ustanovio ezan, ustanovio je stid. Onaj koji je ustanovio namaz, ustanovio je hijab. Da ćete u jedan dio knjige vjerovati, u drugi nećete. Dakle, tu aminu li ba'du li kitabu wa takfuna li ba'du. Fa ma jazau men yef'alu zalika illa hizjun fil hayati dunya. Da ćete u jedan dio knjige vjerovati, a u drugi ne vjerovati. Jedan prihvatati, drugi negirati. Nije kazna onome ko tako postupi osim prezir na dunjaluku. I umjesto da budemo ponosni iznad drugih kao što su bili naši preci, dok je Allahov zakon bio iznad njih, mi smo svoji na svome prezreni i pognuti glava, obezglavljeni, nesvjesni, polupijani. I kako će nam biti sutra? I tražimo lijeka, braćo, tražimo lijeka dok se izliječiti možemo i dok nam se nudi. Ne puštajmo viruse da nas razaraju. Ne dopustite ovoj anemiji da nas uništi. Liječite se, snažite svoja srca pravim ilmom i pravim imanom. To oživljuje srca. Islam ovaj, Islam ovaj ti je i zemlja i kiša i sunce, a ti si stablo ili biljka koja se razvija. Kao što ne može biljka bez zemlje, bez njenih hajrata, i ne može bez kiše i njene vlage i sunca i njene toplote, i ti biljko muslimana, biljko koja se zove musliman, ne možeš bez islama i njegove nauke. Zato je ti
Zato se na nju vraćaj kao što pčela uzima sa cvijeta. Uzima i punom šakom. Ne škrtari na svemu drugom, škrtari, ali ne škrtari na vječnom dobru. Kada trguješ sa Allahom, prodaji i pazaruj koliko hoćeš, neće trgovina propasti. A u ovoj drugoj trgovini uzimaj koliko ti je potrebno, a ne znaš dokle ćeš živjeti. Subhanallah. Htio sam navesti niz ajeta. Kaže uzvišeni a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Zaista u stvaranju nebesa i zemlje i izmjeni dana i noći su ajeti za one kojima je pamet data. Kaže uzvišeni tvrdi sa inne da je nebesa i zemlja stvoreni. Da su nebesa i zemlja stvoreni. Šta ostaje? Neki ljudi tvrde da niste stvoreni. Pa tamam. Nisu stvoreni, jer to nema. Imaju. Pa jesu to stvoreni, a ne stvoreni? Postoje, a ne postoje? Jesu se to stvorili? Jesu li bez stvaranja? Jesu li oni to apsolutno postojanje? Jesu li oni taj Bog? Jer je Bog nestvoren. Kaže uzvišeni, ja mu'minima govorim, zaista u stvaranju nebesa i zemlje. Što su nastali čovječe, vidiš li nebesa? Vidiš. A oni su simbol čega? Dokaz čega? Ajet čega? Kazuju ti šta? Iz zemlje. To tebi koji njom kročiš. I koja ti je kolijevka. Pa uzmi je za ajet. Za koji ajet? Za jedan ajet. Da mora stvoritelj postojati, da mora Allah postojati. Svojoj za čovjeka nosi, šta sve skriva, koje su koristi, kako je napravljena, kako se vrti, kako leti kroz kosmos, pliva, a tebi mirno. Pogledaj sve te zakonitosti, pa dođi do zaključka da to neko mrtav, neko bez pameti, neko bez iskustva, neko bez moći nije mogao stvoriti. Ti čovječe ne možeš, probaj, a sva druga bića su ispod tebe. Morao je to neko onda moćan, snažan, znan. Ko je taj? To nisu stvorenja, to je stvoritelj. Pa sve one ajete, sve ono što otkrijemo u nebesima i sve što otkrijemo u zemlji od sadržaja i zakonitosti, uzmi za ajet. I kazuju tim ajetima jer su oni zaista pouka pametnima. A i mi ovo govorimo jer kaže tezekir inne zikra tenfa'u l-mu'minin. Opomini, sigurno će podsjećanje i opominjanje koristiti mu'minima. Subhanallah. Mu'min, što god Allah naredi, uzima ka srcu. I radi od toga što može, to je mu'min. I u ovom slučaju, mu'mina podstići i on će past u gaflet, podstići ga. Mu'mini će se okoristiti, a za druge Allah ne mari. Oni će doći i oni će svoju naknadu potpuno uzeti. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Oni koji se Allaha sjećaju i spominju ga i njegovo ime slave i uzdižu i kada stoje i kada sjede i kada leže i razmišljaju o stvaranjima nebesa i zemlje.
pa će kada dobro razmisli i kada im je Allah nazdao u svijesti jednu dovu uputiti, jedan nam zaključak iznijeti, to su vjernici. Sjećajmo se, braćo, Allaha, sjećajmo ga se srcem, sjećajmo ga se umom i spominjimo ga jezikom i spominjimo ga ljudima. Ljudi spominju slavnog fudbalera, dobrog političara, pop zvijezdu, dobar film, o njemu govore kada se sretnu. Sve je to talašita. Spomeni čovjeku Allaha, probaj njegov sluh, vidi kako mu uho funkcioniše. Spomenimo Allaha, dužnost je tvoja da Allaha spominješ, ne samo u sebi. Spomeni Allaha i lakni što kaži. Reci la ilaha illallah, šta je ovoj dolini pa je nijema? Šta je ovoj dolini pa ako šta pusti, pusti samo glas muzike, glas šejtanskog Kur'ana? Zašto vjernici u kućama svojim, ispred kuća, u baštama svojim, u njivama svojim, na poslovima svojim ne spomenu Allaha? Koliko ova dolina dnevno uputi ajbe? Koliko? Bez ikakve potrebe i povoda. Promijenimo svoju kulturu, promijenimo svoje navike, kažimo ako ti je teško la ilaha illallah, la hawla wa la quwwata illa billah, olakšat će ti Allah, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, olakšat će ti Allah. Ako te je nešto iznenadilo, uplašilo, pripalo, kaži subhanallah, astagfirullah. Ako je nešto veličanstveno zadivilo te, reci Allahu akbar. Pa nek se iz ove doline dižu bereketi Allahu, a spuštaju od njega. Kakva će u očima Allaha i u knjigama našim koje dnevno meleci dižu, kako će u oku Allaha biti ova dolina i ljudi njeni? Ako iz hiljadu grla dnevno bude bez ikakva tereta u svakodnevni život Allahu se dizalo subhanallah, pa subhanallah gdje si, pa subhanallah šta radiš, pa subhanallah imam ti nešto kazati, pa alhamdulillah zbi se, pa alhamdulillah desi se, pa inša Allah učinit ćemo. Allah se spominje, a mi moramo nešto spominjati. Dokaz su nam džahili, jer kod njih bilo dobro bilo zlo čuje se psovka. To je nekultura. I ima ljudi koji 70 godina kanjaju, ali ajbu upotrebljavaju. To je loš karakter, to je loš ahlak. Tu nema stida, brate. Trebaš se stidit, kako? Kako sad si Allahu subhanahu na sežni? Kako sad si se vratio sa hađa? Kako ćeš pred svojim unučetom, govoriš mu lijepo u islamu, hoćeš ga dobrim muslimanom? Ti bez ikakva predumišljaja, non stop, psuješ. I razmišljaju, stalno razmišljaju o stvaranju nebesa i zemlje. Zatim kažu, Rabbana, ma halakta hada batilan, subhanaka faqina adaban nar. Gospodaru naš, nisi ovo stvorio kao batil, bezvrijedno, bezvezno, bezciljno. Čist neka si ti od toga da tako bude, da si ovo radi igre stvorio. Subhanak, faqina adaban nar. Zbog čega? Što bi mi razmišljali na kraju krajeva? Šta mi od Allaha trebamo? Mi od Allaha dželešanu trebamo džennet i da nas sačuva vatri. Zato kada se osvježavamo, kada dušu i iman svoj očuvavamo, očuvavamo iz tog cilja. Da tražimo najveće dobro i najveći spas. I onda nam Allah dželešanu ajet završava sa tim zaključkom, sa tim pečatom. Rabbana ma halakta hada batilan subhanaka faqina adaban nar. Uzvišen neka si ti, čist neka si ti od onog što se o tebi misli pogrešno ili te se pogrešno spominje i neispravno,
sačuvaj nas džehennemske vatre. La ilaha illallah. Resul sallallahu alaihi wa sallam, kada bi se probudio u noći, ili kada bi se probudio za sabah, uči bi ove ajete. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina 'adhaban nar. On kome je Džibril dolazio, koji je Džibrila dva puta sa 600 krila vidio, oni koji je sa Allahom govorio, svakog se dana osvježava, svakog se dana podsjeća na ove krupne ajete i na kraju moli Allaha dželešanuhu, slavljen neka si ti gospodaru moj, sačuvaj me džehennemske vatre. Zatim obrazlaži, Rabbana inneke men tudhilin nara faqad ahzejte wa mali zalimine min ansar. Gospodaru, koga ti u vatru, zbog čega me sačuvaj vatre, zbog ovog. Gospodaru, koga ti u vatru uvedeš, koga ti u vatru utjeraš od silnika, ponizio si ga, upropastio si, uništio si ga. A silnici neće imati pomagača, jer ako ih je Allah dželešanuhu ubacio u vatru, ko će ih izvaditi? On neće jer ih je bacio, drugi niko ne može. Zato, gospodaru, koga ti u vatru uvedeš, zaista si ga porazio, a silnicima nema pomoći. Zatim, ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Gospodaru naš, mi smo čuli glasnika, poslanika, koji je zvao da u Allaha vjerujemo, pa smo povjerovali. Braćo moja, slušajte šta uzvišeni kaže za najsretnije ljude i za najlepši govor. To je ovaj govor, identičan ovaj što smo spomenuli. Gospodaru naš, mi smo čuli zovnika koji u iman poziva da u gospodara svoga vjerujete i povjerovali smo. Tražimo od Allaha milost, vidjet ćemo se u vatre čime, dijelom našim najboljim, što smo povjerovali, što smo se odazvali. Ja rabbi, čovjek kad je u tegobi, znate onaj hadis kada su trojica upali u pećinu, pa se nisu mogli izbaviti, pa kažu, hajmo sada Allahu spomenu svak od nas, najbolje djelo, ne bi li Allah nam se smilovao, pa je spomenuo onaj ono, i Allah je spasio. Mi sada kada se Allahu utječemo od vatre i tražimo od njega dobrote, spominjemo naše najbolje djelo. Najbolje naše djelo je šehadet, iman, vjerovanje. Pa kažemo, gospodaru, čuli smo one koji pozivaju u iman da se u gospodara našeg vjeruje i povjerovali smo. Slušajte šta kaže uzvišeni. Kako su to divne riječi. Stalno ih spominjimo. Kaže: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. A ko ljepše govori od onoga ko Allahu poziva, govora ima svakakvi. Najružnije je ridanje magarca, a još ružnije od toga je pozivanje u širki zabludu. A najljepši govor Allah tvrdi i pita, a ko ljepše govori, molim vas dođite donesite, ko ljepše govori od onoga ko poziva, ila Allah, Allahu gospodaru svome, robovi, pa vratite se svome gospodaru, nećete mu uteći, niste vi robovi, robovlasnika čovjeka, pa ćete mu pobjeći za brdo, pa ćete se čepati tuđe vlasti, pa vam neće ništa moći. I tada nije dobro bježati, i tada nećete dobro proći, kada bježite od čovjeka gospodara, kada bježite od vlasti, kada bježite od policije, pa kako bježati od Allaha? Poziva robove Allahove Allahu. Ima li pravo? Ima pravo jer mu je Allah naložio. Ništa ne traži od sebe.
وعمل صالحا i radi dobro. Ako samo klapaš jezikom, a ne činiš dobro, zaista ne govoriš lijepe riječi. Ti si ona svijeća, kako hadis kaže, koja svijetli drugom, a sebe kali, prži. I šta još? وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ I govori i kaže, zaista sam ja musliman. Subhanallah. Koliko truda našem muslimanu svakodnevno, da kod istog muslimana, da Izet kod Enesa svakodnevno skriva islam i govori i djelom i riječju, ma nisam ja. To nisu lijepe riječi. Ko ljepše govori od onoga ko poziva Allahu i čini dobra djela i kaže sigurno sam ja od muslimana. E to su te riječi, gospodaru naš, čuli smo poziv da se vjeruje u gospodara našeg, pa smo povjerovali. I onda dova, Rabbana, kad si činio hediju, sad kazuješ svoju molbu. Kad si kazao Allahu da si uzeo pouku i stvaraja nebesa i zemlje, kad o njemu stalno razmišlja, kad mu se utječeš od 2-3, spominješ najveće svoje dobro djelo, a to da si se odazvao i u njega povjerovao, rekao ešhedu an la ilaha illa Allah, najljepše riječi. Da sam izdahao govoreći na kraju ezana la ilaha illa Allah, da mi je duša ošla, nimalo ne bi žalio. Jer su to najljepše riječi. Jer je to izjavljivanje najveće istine i pozivanje na najbolje djelo. Kad smo Allahu priložili ono zbog čega računamo da će nam udovoljiti, smilovat se, kažemo Rabbana, fagfir lana zunubana, wa kaffir anna sayyi'atina, wa tawaffana ma'al abrar. Dova koju vjernik mora znat i blago njemu ako je spominje, ako je koristi. Kaže, gospodaru naš, oprosti nam grijehe i potari i pokri i odstrani naša ružna djela i usmrti nas sa dobrima. Abrar, bar dobrima koji vjeruju iskreno i rade dobro. I dalje je dova, gospodaru naš, Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Gospodaru naš, daj nam što si nam kao mu'minima obećao preko svojih poslanika. Šta si nam obećao? Kaže, ko mi ne bude činio širka, uvešu ga u džennetu. Kome bude mu vehed, pravi mu, i ono što ima zahtjeva bude činio, uvešu ga u džennetu. To je Allahovo obećanje. Posjećamo, ja Rab, daj anni la udiju amale amelim minkum min zekarin au unfa ba'duhum min ba'd. Pa im se odazvao gospodar njihov. Oni na to su sve molili. Odazvao im se gospodar njihov. Pa će i na kraju tješiti. Jer zaista kao mu'mini trebamo utjehe. Nažalost, samo zato što smo slabi trebamo utjehe. A inače ne bi trebali utjehe. Trebali bi još više bremena. Jer dunja ne vrijedi ništa, a nagrada Allahova je golema. Ali smo slabi, Allah dželle šanuhu zna da smo jako, jako slabi. Zato kaže u suri Zuhru da se ne boji da će svi ljudi biti jedne vjere, svi biti od kufra, svi biti kafiri, učinio bi onima koji u milostivog ne vjeruju, da im kuće budu zlatne, da im krovovi budu od srebra, da im ukrašene stepenice draguljima budu i tako dalje. In kullu zalika lamma mata'ul hayati dunya. Jer sve to zajedno je samo dunjalučki užitak. Na kome će on dobiti rak, na kome će mu gnjiti jetra, na kome će on osjećati bolove, na kome on neće uživati, na kome će ga ono u što se najviše uzda, najviše i razočarati. Eto mu to. Ali,
ahirete kod Allaha za bogobojazni, kaže Allah Dželešanu. Pa im se odaziva njihov gospodar. Neću upropastiti djelo ni jednog djelatnika, ni jednog radnika između vas, bio on muško, bio on žensko. Vi ste jedni od drugih. Ovo je ajet koji govori da su kod Allaha Đalešanu ljudi i žene jednaki. Da nije žena kriva za grijehe ljudi, niti su ljudi krivi za grijehe žena, nego je Allah Đalešanu svima pamet dao i svima uputu poslao. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا pa oni koji hijđru obave i istjerani budu na mome putu i bore se na mome putu i ubijeni budu, gledajte, gospodar tvoj ima pravo da ti natovari ova djela i da te uvede u ovakve situacije, zar nema? Ima. Prisjetimo se malo ovih halova u kojima je svega ovoga bilo. Fellezine hađaru, i oni koji hijđu obave, nisi istiran, sami obavljaš, nisi siguran. Po uhriđu, protiran si silom, puškom, iz kuća svojim, po uhriđu min dijarihim, wa uzu fi sabili, i koji mučeni na mome putu budu, ezijeta budu dopali, wa qatalu, i borili se radi mene, wa kutilu, i ubijeni budu. Sve teška djela, pet ih prošli smo, nismo ubijeni, ovi koji ovdje smo živimo, nismo ubijeni. Kada smo sve to preživljavali, govorili smo, ja rab, hljeba nema, ja rabi, kuće nema, ja rabi, mira nema, ja rabi, porodica nam nije sabrana, ja rabi, sutra svoje ne znamo, ja rabi, da sve to se pretvori, da hljeba bude, da se kući vrati, da miran bude, da se sa čeladima svojim sastanem, bi onda lahko bilo biti musliman. Pa nema samo pet vaktova. Samo pet vaktova i vodi kuću kako je Allah zapovedio. Ali ne. Ne. Insan je lako mislen. Insan je privrtljiv. Innal insane khuliqa halu'a. Iza massahu sharru jazu'a. Wa iza massahu l'khayru manu'a. Illa l'musallin. Sigurno je čovjek stvoren lakomim, prevrtljivim, strašljivim, u njemu je hala, strah i nesigurnost, nestabilnost. Kada ga snađe šer, zlo, kaže, ne mogu zlo me, ja rabi, dobra, onda ću. Dobro mi treba, pusti me, sve mi sada govoriš. Ljudi u ratu peku rakiju, trguju njome, rade svašta. Nemoj čovječe, nemoj, boj se Allah, pa moraš svaki dan poginuti, pa vidiš šta nas je snašlo, pa ti opet Allah inati. Nemoj mi, ja mora, i da je meni Allah da fino. Traži opravdanje da griješi jer mu nije dobro. Wa idha massahu al-khair, a kada ga snađe dobro, kada ima svega, menua, onda odbija, jemna, brani, odbacuje da čini dobro. Hajde sad čovječ, evo te. E, neću sad. Sad mi ne treba. Sad od Allaha ništa ovisi, sve u mojim rukama. Vidi hajra, kad će ovo prestati? Podsjećam te čovječe da je onaj vakat i ona država bilo puno stabilnija. Nikom se nije činilo da će se desiti i zatresti kao što je se zatreslo. Sada ništa nije tako stabilno i nemoj slučajno da se uspavljivaš i nemoj slučajno da sebi uobražavaš da će to tako biti. Pogotovo ne ako budeš zlo činio. Jer nema stabilnosti i nema sigurnosti ako se Allahu ne pokorni. Nema je.
Ljudi koji za Allaha ne znaju, ne možeš ih nigdje staviti. Svaku će ti liniju izdati. Nema tu i hajera. Ako ljudi za Allaha znaju i sabaha ne propuštaju i granice ne prokoračuju, neće pobjeći sa bojnog polja, neće ih zastrašiti neprijatelj. Naprotiv, strašit će se oni njih i neće na njih kretati. To je taj emn koji Allah dželle šanuhu kaže. Kaže, kul eju fariqajni je haku bil emn in kuntum ta'lamun. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Recite vi meni, sa mušicima se govori naprijed, jer kaže وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ أَنَّكُمْ أَشْرَكْتُمْ بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ يَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Kaže, zašto vi mene strašite onima drugim božanstvima koja ste vi Allahu prepisali? Nema ih, zašto strašite njima? A kako se vi ne bojite i kako vas nije strah da ste Allahu prepisali? Kako vas Allaha nije strah da ste mu prepisali? Pa ih izaziva vjernik, mu'min, poslanik, kaže, recite vi meni sada, eto, vi ste Allahu druge prepisali, prijetite meni ti drugima. A ja vam kažem, vi ste prepisali Allahu druga. I kada je da se vi trebate za toga bojati. Neko nekoga upozorava na lošu završnicu, na loš konac. Kaže, فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ يَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Recite mi, koja od ove dvije grupacije zaslužuje sigurnost ili je na sigurno da je neće Bog kazniti, ako vi znate. Ako znate šta govorite. Pa kaže Allah جل شانه وَالَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Pa oni koji vjeruju i uz svoj iman širk, zulm ne pridodaju, njima je sigurnost i oni su upućeni. Jesu li upućeni? Jesu li upućeni? Oni koji u Allaha vjeruju i zulma imanu ne pridodaju, širka u svoj iman ne pridodaju, jesu upućeni. A jesu li nasigurom od Allaha? Jesu. Jesu. Ta velika djela mnoge razumijemo ako i ne mogu učiniti. Ali ova naša, ovaj obični život, dragi moj brat, u kome je najteže ustegnuti se od tri harama i činiti dva vađiba, eventualno tri kao i harama, zar je to teško? Pa gdje nam je iman? Pa gdje nam je ubjeđenje? Pa šta nam Kur'an dokazuje ako ga uopšte čitamo? Probajmo ako smo smjeli, sprobajmo ako argumente imamo, opovrgnuti kur'anska dokazivanja. Slobodno. Kažite da Kur'an nije da ga izmislio, kaži koga je izmislio, dede. Otkri istinu, otkri laž u njemu. Narodi su pokušavali, nisu mogli. Ne možemo ni ja iti. Najveći velikani su priznali. Da je bilo u Kur'anu laži, ashabi bi se pobunili. Da je bilo u poslaniku prevare, ashabi bi otkrili. Žene bi njegove otkrile, devet je sa njim živjelo. Pa makar bi jedna posle smrti njegove prigovorila, ali smo samo čuli hvalu i pohvalu. To je poslanik. Taj je samo istinu govorio. A Kur'an za sebe govori. Kada o Kur'anu govoriš, zanemari poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Gledaj samo što ti Kur'an kaže. Pa pokušaj ajet jedan ako ga razumiješ. Malo o čemu govorio. Govorio ti o prošlosti, pokušaj u njemu naći grešku i laž. Govorio ti o budućnosti, pokušaj. Govorio ti o nauci, govorio ti o zakonu, pogledaj pravednijeg i za ljude uputnijeg zakona, nećeš ga naći. I u što mi sumnjam? Oko čega mi zaobilazimo? Čega se uslušavamo mi, braći? Drugi ništa ne imaju, tako mi Allaha. Bezobrazluk goli. Ali nam ga plasiraju bez stida, s pravom, kao da imaju pravo. Pa mi imamo dužnost, čovječe. Gospodar svjetova ti nalaži. Kaže uzvišeni koji budu ovo radili. Leu kefiranna anhum sejiatihim. Oprostit ću im
ružna djela njihova. Vala udhilannahum džennatin teđri min tahtiha al-anhar. I uveši u džennete ispod koji u bašte, ispod koji će rijeke teći. Sevaban min indillah. Braćo moji, to će im sevap biti od Allaha. Wallahu indahu husnu sevap. Idimo mislima svojima za riječima. Nagrada od Allaha. A kod Allaha je najljepša nagrada. Pa šta ko drugi posjeduje, brate moj? Šta ko drugi posjeduje? Šta? Ništa, sudbinu svoju ne posjeduje. Kad će umrijet, ne znam. Kad će umrijet, ne znam. Gdje će umrijet, ne znam. Zato taj sevap Allahov mu'mine, neka jednom kod tebe se uobliči pred tvojim očima. Radi za Allahov sevab, veličaj Allahov sevab. U ona djela koja se za Allahov sevab uradi, u njih se uzdaj. Ne uzdaj se u ovo što uradiš na dunjaluku, a radi na dunjaluku kako mi Allah, kada vjernik budeš i kada dobro budeš radio sebi ili drugom, sve ti je sevab. Ali ne može biti sevap ako ti radiš sebi ili drugom, a ostavljaš Allahov fars, koga poslanik ne smije izostaviti. Ali van toga, čovječe, napravi pauze, Allah te čisti, Allah te štiti, Allah te rehabilitira, Allah te hladi. Ne možeš ti raditi 12 sati na suncu, niti možeš u fabrici. Prestani, odloži rukavice, baci motiku, rashladi, operi svoje ekstremitete, ohladi glavu, ohladi ruke, ohladi nožne prste između prsta i smiri svoje misli i smiri svoje srce i kaži Allahu Ekber i kaži mi, je li ikada bolje razmišljaš nego u namazu? Ako ikakva iskustva sa namazom imaš, ja ti postavljam pitanje, je li ti ikada bolje funkcioniše tvoje srce i tvoje misli od namaza? I kaži mi koju enigmu u namazu ne možeš da riješiš. A kada prođeš sa namaza pa ti sati prođu, ništa ne možeš da odriješiš. To je bereket namaza. To je bereket stajanja pred Allahom jer si pod njegovom zaštitom. Ja. Taj sevap zbog kog su ginuli poslanici. Zbog kog su domove svoje ostavljali najmiliji. Ja Rabbi, daj nam jekina. Daj nam jekina u tebe i u tvoju nagradu. Daj nam straha od sebe, ja Rabbi. Da ne izostavljamo tvoje uzvišene zapovjede. E sada Allah dželle šanuhu vjernicima, tima s kojima je prešao lijepo preko tih ajeta, govori vjernici, eto vidite kako je sa mnom i ko sam ja i kakav je odnos između mene i vas. E ima nešto što vas zbunjuje. Nemojte da vas zbunjuje. Nemojte da vas kopka. Nemojte da vas uznemiruje. Nemojte da vam izazov bude. Pa kaže,